Svečanim programom u Domu umetnosti 1. oktobra je proslavljen dan osnovne muzičke škole Kanjiža. Od tog datuma 1978. godine verifikovan je muzički centar koji je u Kanjiži i Horgošu radio kao samostalna jedinica pri kulturno-obrazovnom centru u Kanjiži, tako da je ove godine proslavljena 41. godina postojanja. Pre toga muzičko obrazovanje odvijalo se u zgradi Radničkog univerziteta u Kanjiži i zgradi Dobrovoljnog vatrogasnog društva u Horgošu. Svečanosti su prisustvovali učenici, prosvetni radnici, roditelji i ljubitelji muzike, koje je pozdravila direktorka škole Irina Tomišić-Ilkić. Pa ove školske godine imamo 220 učenika, oni su raspoređeni u predškolska odeljenja i na 8 odseka koliko postoji u muzičkoj školi. Kakvi su uslovi za rad? Pa uslovi bi mogli biti i bolji, ali se trudimo maksimalno da iskoristimo ono što jeste. U Kanjiži radimo u dve zgrade, u zgradi matične škole i u zgradi narodne tehnike, dok administracija radi na trećoj lokaciji. Koncerte održavamo ovde u Knesi, u Domu umetnosti u Kanjiži. Kakve uspehe postižu muzički talenti iz osnovne škole u Kanjiži? Pa imamo mnogo dobrih učenika. Prošle godine njih 18 predstavljalo našu školu i oni su doneli 44 nagrade na razno raznim takmičenjima, kako u zemlji, tako i u inostranstvu. Koncert povodom dana škole održala je na gitari nekadašnja učenica škole Kristina Tukač u klasi Danijele Šarnjaji, koja je za 6 godina provedenih u Kanjiškoj školi postigla zapažene rezultate i osvojila brojna priznanja na takmičenjima. Nakon uspešno završene srednje škole, upisala je studije na smeru gitare u Segedinu. Prošle školske godine 18 učenika je predstavljalo školu na raznim takmičenjima u zemlji i inostranstvu i oni su doneli 44 nagrade, od kojih 19 prvih, 13 drugih i 10 trećih nagrada i dobitnici su dve pohvale. Muzičkim talentima koji su osvajali nagrade i profesorima koji su ih pripremali za takmičenja pripali su skromni pokloni koje im je uručila direktorka škole Irina Tomišić-Ilkić.